vrijeme za prvi dnevnik. Ja sam Amela Pokvić, a ovo su vijesti dana. Dvije posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske, na prvoj samo jedna tačka dnevnog reda. Ursula von der Leyen u Evropskom parlamentu o ratu u Ukrajini i energetskoj krizi. U Uzdolu obilježena godišnjica stradanja 29 hrvatskih civila i 12 pripadnika HVO-a. Federalni zavod o reformi penzijskog i invalidskog sistema u Federaciji BiH. Davanje agremana ambasadoru Njemačke u Bosni i Hercegovini Tomasu Fičenu jedna je tačka posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske, čije održavanje je zatražio član predsjedništva BiH Milorad Dodik, koji je pokrenuo pitanje vitalnog interesa Republike Srpske zbog davanja agremana njemačkom ambasadoru. Prema informacijama koje smo upravo dobili, predstavnici najvećeg dijela opozicionih stranaka neće prisustvovati prvoj sjednici. Iz Banja Luke se javlja Dijana Vrhovac. Upravo je počela posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske na zahtjev člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika. Na ovoj posebnoj sjednici nalazi se samo jedna tačka dnevnog reda, prijedlog odluke o potvrđivanju izjave Milorada Dodika da je odluka o davanju agremana njemačkom ambasadoru u Bosni i Hercegovini štetna po vitalne interese Republike Srpske. Ova odluka usvojena je 2. septembra na posebnoj sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine bez konsenzusa. Dakle, za ovu odluku nije glasao Milorad Dodik, jer, kako je rekao, njemački ambasador ovdje dolazi da provodi malicioznu politiku svoje zemlje nad srpskim narodom. Za usvajanje ove odluke potrebna je dvotrećinska većina, dakle potrebno je da 56 poslanika u Narodnoj skupštini glasa za ovu odluku kako ona ne bi stupila na snagu. Odmah po završetku ove posebne sjednice počeće i 2. posebna sjednica sa 3 tačke dnevnog reda. Na njoj će se naći prijedlozi zakona o izmjenama i dopunama zakona o legalizaciji bespravno izgrađenih objekata i o poljoprivrednom zemljištu, kao i prijedlog zakona o obaveznom zdravstvenom osiguranju. Mi naravno ostajemo da pratimo obe posebne sjednice i sa više informacija javljamo se u našim narednim informativnim emisijama. Za prvi dnevnik izvještavala Dijana Vrhovac. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen održala je govor o stanju Europske unije u Europskom parlamentu. Govorila je o svim izazovima, ali i posljedicama koje je donio rat u Ukrajini, ističući da je europsko jedinstvo bilo na ispitu. Kako je rekla, u budućnosti će morati da se donose teške odluke. Državama Zapadnog Balkana, kao i Ukrajini, Moldaviji i Gruziji, je poručila da njihova budućnost leži u Evropskoj uniji. Simbolično odjevena u plavo-žute boje, predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen održala je govor o stanju Evropske unije pred poslanicima Evropskog parlamenta. Govorila je o brojnim temama, prioritetima i rezultatima Evropske komisije. Najveći dio govora kojem je prisustvovala supruga predsjednika Ukrajine je posvetila upravo ratu u toj zemlji. Ovo nije samo rat koji je Rusija pokrenula protiv Ukrajine. Ovo je rat protiv naše energije, rat protiv naše ekonomije, rat protiv naših vrijednosti i rat protiv naše budućnosti. Ovdje se radi o autokratiji protiv demokratije. Ovdje stojim pred vama uvjerena da uz hrabrost koja je nužna, uz solidarnost koja je nužna, Putin ne može pobijediti. Pobijedit će Ukrajina i Europa. Zbog energetske krize predsjednica komisije je pozvala sve članice Unije da smanje korištenje električne energije, da je neophodno podijeliti dobit od energenata i kanalisati je tamo gdje je potrebno. Moramo raditi na tome da se cijene energenata smanje, ali i da osiguramo snabdijevanje. Isto tako moramo osigurati našu konkurentnost. Ako je gas preskup, to se odražava na našu konkurentnost. Želimo da se oslobodimo nepouzdanih partnera kao što je Rusija i okrenemo se drugim snabdjevačima kao što je Norveška. Von der Leyen je pomenula i da region Zapadnog Balkana kao i zemlje istočnog partnerstva jesu važni za Evropsku uniju. Izrazila je podršku Evropskoj političkoj zajednici jer smatra da postoji potreba u Evropskoj uniji da se dopre do zemalja Evrope koje se nalaze van pristupnog procesa. Nagovijestila je da će ideje o toj inicijativi koju je pokrenula Francuska iznijeti na narednom susretu šefova država i vlada Evropske unije u Pragu 6. i 7. oktobra. Dvojica Palestinaca i izraelski vojnik ubijeni su u razmjeni vatre na sjeveru zapadne obale. U saopćenju izraelske vojske navodi se da su dvojica palestinskih naoružanih napadača
uočene u blizini kontrolnog punkta i da su izraelske snage sigurnosti pokrenule procedure za njihovo hapšenje. Navodi se da su neutralizirani nakon što su otvorili vatru na izraelske vojnike. Vojska je zatvorila kontrolni punkt za kretanje vozila. Sukobi u proteklih nekoliko mjeseci učinili su ovu godinu najsmrtonosnijom za Palestince od 2016. godine. Kovčeg kraljice Elizabete II. Dočekala je masa u Buckinghamskoj palati nakon što je avionom iz Škotske prebačen u britansku prijestolnicu. Više od 5 miliona ljudi je na web stranici Flight Radar pratilo let, što je najveći zabilježeni broj korisnika u istom trenutku ikada. Kovčeg je otputovao u London iz Edinburga, gdje su 33.000 ljudi tiho prošle pored njega u katedrale St. Gilesa. Nakon Buckinghamske, Kovčeg će biti prebačen u Westminstersku palatu. Sahrana će se održati 19. septembra. Mahala sam joj dok je bila princeza. Stajala sam na aerodromu sa svojom malom zastavicom da bih mogla stajati ovdje večeras i reći zbogom. Biće neke promjene, ali kao što sam rekla, mislim da će nastaviti sa zaostavštinom svoje mame. Mislim da će obaviti dobar posao. Samo mu moramo dati priliku da to uradi. Niko nikada nije savršen, ali ja sam sigurna da će dati sve od sebe. Iako broje više od polovine glasačkog tijela, žene u Bosni i Hercegovini i dalje nisu ravnopravne s muškarcima kada je riječ o donošenju odluka. Ove godine na kandidatskim listama je više od 40% žena, ali analitičari ocjenjuju da će mali broj njih doći do pozicije odlučivanja. Za opšte izbore ove godine prijavilo se 7258 kandidata za 5 nivoa vlasti. Od toga 3058 kandidata su žene, odnosno 42,1%. Najviše žena kandidovalo se za Narodnu skupštinu Republike Srpske 42,8%, dok je najmanje žena kandidovano za predsjedništvo Bosne i Hercegovine 20%. Iako zvuči ohrabrujuće, 42% žena na listama je više forma nego suština, objašnjavaju u fondaciji Lara. Bojim se da je u pitanju ipak samo forma, ta zadovoljavanje forme, te propisane kvote od 40% koja je uvedena još 1998. godine, da bi se na neki način obezbijedilo jednako učešće žena i muškaraca u politici. Na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini postoji rodni disbalans koji je najizraženiji na najvišim nivoima. Tako, Bosna i Hercegovina nikada nije imala niti jednu ženu članicu predsjedništva Bosne i Hercegovine. Na poziciji predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine od uspostavljanja ove funkcije 1994. godine bila je samo jedna žena. Mi smo svjedoci da su one na neki način potisnute u jedan, rekao bih, treći plan, maltene, i da su one žrtva jedne apsolutne muške dominacije, da su žrtve diskriminacije. I to se u praksi može pogledati. Nakon lokalnih izbora koji su bili 2020. godine, ja mislim da je samo 29 žena bilo izabrano za gradonačelnice, odnosno načelnice na teritoriji Bosne i Hercegovine, dok je čak 400 muškaraca, blizu 400 muškaraca bilo izabrano za iste te funkcije. Naši sagovornici ističu da čak i žene na pozicijama moći nemaju realnu moć odlučivanja. Imaju kontrolu, dakle, od muškaraca i, nažalost, najčešće se radi o osobama koje su bespogovorno poslušne. Danas je u ovakvim uslovima politike, u surovim uslovima interesne politike, dakle politike gdje imamo jedan nizak nivo demokratije, morala i tako dalje, vjerovatno to opredeljuje jedan broj žena da ne učestvuju u tim političkim izbornim procesima. Na pitanje zašto je to tako i šta se može učiniti da se to promijeni, naši sagovornici odgovaraju. Problem angažovanja žena u politici je više vezan za možda realnu poziciju žene u društvu. Imaju žene mnogo drugih obaveza, dakle, one su majke, rade u kući više nego muškarci i tako dalje i tako dalje, i to vjerovatno malo smanjuje njihov interes za politiku. Iako pravni okvir u Bosni i Hercegovini ženama garantuje sva prava, stvarno stanje je tako da nedostaju finansijska sredstva za implementaciju pravnih normi.
Električna energija u ovoj godini neće poskupjeti za domaćinstva, ali prema mišljenju stručnjaka veća cijena je neminovna nakon 1. januara jer su tržišne cijene energenata sve veće. Međutim, smatraju da će i u tom slučaju cijena za domaćinstva biti veća tek nekoliko procenata, dok se za privredu može očekivati znatno veći rast. Iz Elektroprivreda u Bosni i Hercegovini već mjesecima tvrde da do poskupljenja struje neće doći u ovoj godini, iako za to ima osnova. Mnogi vjeruju da su tome razlog predstojeći izbori i kupovina socijalnog mira, te da će poskupljenje doći nakon izbora. Tako su nedavno naveli u Elektroprivredi Republike Srpske da su cijene struje na tržištu podivljale. Cijene na početku godine su bile 250 evra, evo danas su već 620 evra. Govorimo na dnevnom nivou, a već se projektuju da će cijena u prvom kvartalu biti 970 evra. Znači, to je januar, februar, mart i naravno da je to već Francuska izbacila na tržištima električne energije, na berzama i već se može kupiti za taj novac energije. Stručnjaci ocjenjuju da je rast cijena struje neminovan, ali tržišno opravdan. Ne bismo trebali očekivati da će doći do nekog značajnog povećanja od par procenata do možda nekih 5 ili 10%, a što se tiče privrede, tu je druga strana i druga priča jer je tu tržišna pravila koja djeluju i van Bosni i Hercegovine. Primjera radi, Banja Luku već sada očekuje neizvjesna jesen jer su cijene peleta i drvne sječke porasle toliko da su već stigla obavještenja za stambene zgrade koje imaju sopstvene kotlovnice da će računi u sezoni biti veći za 150%. To je dovelo do toga da se oko 3.500 stanova odjavilo sa ovog grijanja i priključilo na struju, što će sada napraviti problem za elektromrežu koja taj teret neće moći podnijeti. Možemo sami se sjetiti šta je bilo u, da kažem, u ratno doba kada dođe električna energija, pa svi u isto vrijeme uključe bojlere i aparate za kućanstvo, dođe do iskakanja osigurača u trafostanicama, do havarije. Što se tiče cijene gasa, stručnjaci ističu da bi od 1. oktobra ona trebala ostati na sadašnjem nivou ili da će se procentualno nešto malo povećati, ali za sada možemo da očekujemo mirnu jesen, osim ukoliko Evropska unija ograniči cijenu ruskog gasa i dođe do potpune obustave isporuke. Na stolu je još uvijek ugovor onaj koji bi se vezao za berze. U tom slučaju, ako bi došlo do promjene ugovora i ovoga što Evropska unija najavljuje, u tom slučaju onda bi cijene bile takve da zaista to, ja ne znam zaista ko bi onda u tom slučaju to mogao platiti, ali to je, kažem, jedan crni scenario koji sad za sada apsolutno nije izvjestan, ali ne treba ga isključiti da se eventualno može desiti, jer takve su najave. Nadležni već sada pozivaju da se vrše uštede, jer bar što se tiče struje neizvjesno je kakva će biti zima i koliki će biti obim proizvodnje. Nakon što je tokom dvije poslijeratne decenije rastao broj farmi na području Tuzlanskog kantona, posljednjih nekoliko godina njihov broj rapidno opada. Farmeri u ovom kantonu podmiruju manje od trećine potreba, a mljekare su prinuđene da bi održale proizvodnju mlijeka uvoziti iz regije. Zbog poskupljenja energenata, sjemena i đubriva, te posebno nakon novogodišnje suše, farmeri se boje da bez konkretne pomoći države neće moći da sačuvaju farme. Farmeri s područja Tuzlanskog kantona, kako se procjenjuje, neće ove godine moći isporučiti mljekarama više od 27 miliona litara mlijeka. To je pad za više od 4 miliona litara u odnosu na proizvodnju od prije 3 godine, kada se podmirivala tek trećina potreba ovog kantona za mlijekom. Ne znam tačno, ali sam upola smanjio od prošle godine. Sam imao 60-70 hiljada litara prošle godine, ove će on 35 imati. Nemam dovoljno hrane, nemam dovoljno repromaterijala, skup, gorivo skupo. Suša bila, izdala mi kukuruzi i međutim nemam čini hrant, ni ono dajem samo da prežive. Pojedine mljekare poput Čeličke mljekare Smajić podižu otkupne cijene mlijeka svojim kooperantima kako bi održali proizvodnju. Posljedica ovoga neminovno će biti i poskupljenje mlijeka u trgovinama. Za juni mjesec otkupna cijena mlijeka je bila 68 feninga. Za juli mjesec je bila 78 feninga. Za oktobar mjesec je već dogovor i već su otišli zvanični dopisi mojim otkupljivačima da je mlijeko od 1. oktobra 88 feninga. Ovo povećanje cijena je, priznaje Smajić, samo gašenje požara kako bi se sačuvao postojeći broj muznih grla kod njegovih 180 kooperanata. Bez sistemske podrške države mljekarskom sektoru, farmeri neće moći održati svoje farme, a poljoprivredni stručnjaci smatraju da državne vlasti imaju neke druge interese.
Mi imamo jedan nakaradno uspostavljen, kad je u pitanju odnos uvoza i domaće proizvodnje, država znatno više puni svoje budžete od uvoznih proizvoda i naravno da su manje zainteresovani za poticanje domaće proizvodnje. Drugo, korupcija je značajno više može da kažemo ima koristi od uvoznika, jer tamo svi mogu da se zakače, da kažemo da reketiraju i da uzmaju novac, dok kad je u pitanju domaća proizvodnja tu vrlo teško može. Dok čekaju odgovor države, farmeri zatvaraju farme, a omladina odlazi u evropske zemlje. 15 godina smo ovdje, 15 godina i mi ne znam, mislim da rasproda možda sve, najvjerovatnije. Najvjerovatnije, šta će, skupo je sve. Juče sam sipao gorivo, 3 marke i 42 feninga u čeliću litar gorivo. Šta će nas učekati od 300 maraka, nisam dao mogu raditi gotovo. Farmeri se spremaju za sjetvu ozimih kultura kako bi stočnu hranu imali već početkom aprila, dokada se nadaju da će moći izdržati s ovogodišnjim zalihama. Obratili su se zahtjevom vladi Tuzlanskog kantona tražeći 500 maraka poticaja po muznom grlu, te sada čekaju odgovor vlade. U selu Uzdol u općini Prozor Rama danas je obilježena godišnjica stradanja 29 hrvatskih civila i 12 pripadnika Hrvatskog vijeća odbrane, koji su 14. septembra 1993. godine ubili pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine. Najstarija žrtva u Uzdolu imala je 87, a najmlađa od 10 godina. Sud BiH donio je u junu 2021. godine drugostepenu presudu kojom je Enver Buzak kao VD komandanta samostalnog bataljona Prozora armije Republike Bosne i Hercegovine osuđen na 8 godina zatvora za zločin u Uzdolu. Mislim da nekome nije stalo do toga da se sazna istina, jer navodno smo mi poubijali sami sebe po nekakvim njihovim izračunima, a ubiti dijete na spavanju, majku, oca, stari su mu nepokretnu upustelji, mislim da je to zločin, da to jedan put mora izjeći na vidjelo, mora se reći istina i moramo se od toga osloboditi, jer samo nas istina može osloboditi. Svaki je dan, jednom danu pogotovo. Šta je moj čeče bio, ko me kriv? Pa imao sam ovdje do ovoga ratnog zločina puno i rodbine i prijatelja i svega. Jesu li oni među poginulima? Des. Došli smo ovdje da pomolimo se za poginule, za stradale. Federalni zavod penzijskog i invalidskog osiguranja organizirao je dvodnevnu konferenciju reforme penzijskog i invalidskog sistema u Federaciji Bosne i Hercegovine, rezultati reformi provedenih 2018. godine i definiranje ciljeva i izmjena u sistemu za njihovo dostizanje u srednjem roku. Svrha konferencije je predstavljanje rezultata dosadašnjih reformi i postavljanje novih ciljeva. Na konferenciji učestvuju i stručnjaci iz sektora penzijskog osiguranja iz Austrije, Crne Gore, Hrvatske, Sjeverne Makedonije i Srbije. Penzioni sistem je ustrojen tako da nemate razloga za strah. On je budžetska stavka, prioritet isplate je jedan od 6 prioriteta, to je prvi prioritet, i budžet garantira isplatu penzija, a zakon određuje visinu penzija. Dakle, to je sad neovisan sistem koji više ne zavisi od samo prihoda iz obaveza. Omjer između radnika i penzionera je otprilike, mijenja se on, dakle, iz dana u dan, ali 1:25:1. Sa ovim parametrima ostali sistem je stabilan, sistem će ostati stabilan, para koliko bude trebalo da bude stabilan će se osigurati na način kako će to zakoni predvidjeti. Danas su na programu 3 susreta nogometne MTL Premier Lige Bosne i Hercegovine od 16 sati i snage će u zaostalim susretima trećeg kola odmjeriti Igman i Tuzla City, odnosno Sloboda i Velež, dok će od 18 sati u zaostalom meču četvrtog kola na teren Sloga iz Doboja i aktuelni šampion Zrinski. I toliko u prvom dnevniku. Hvala vam na pažnji i doviđenje.